Prioritet Rusije tokom prethodne nedelje najverovatnije bio usmeren na pregrupisavanje jedinica, kako bi ojačala svoju akciju u južnoj Ukrajini, objavila je danas Britanska vojna obaveštajna služba. Prema ažuriranim podacima Britanske službe, proruske snage i samoproglašene Donjecke narodne republike nastavile su sa napadima severno od grada Donjecka, prenosi Reuters. Najžešće borbe su se vodile oko sela Peski, u blizini Donjeckog aerodroma, navodi britanska služba na Twitteru. Britanci predviđaju da ruski napad ima za cilj da osvoji put M04, što je glavni prolaz ka Donjecku sa zapada Ukrajine.